Na biračkom spisku u mjesnoj zajednici Dubrave nalazi se 334 birača sa entitetskim državljanstvom Federacije BiH i 14 državljanstvom Republike Srpske. Nemali broj građana koji nemaju entitetsku opciju na ovom biračkom mjestu jutros nije moglo da glasa, a neki su upućeni na glasanje na nepotvrđenim glasačkim listićima. Pa evo, baš upravo smo sada imali, znači gospođa je promijenila entitetsko državljanstvo, bila je na spisku federacije gdje nije htjela glasati, znači imala promjenu entiteta, pa smo je poslali, nama su rekli, u školu u gimnaziju u Brškom, da tamo može, znači imaju posebno neka biračka mjesta gdje bi trebali oni da glasaju tamo za. Rano jutros glasanje su obavili uglavnom glasači koji redovno izlaze na izbore, a na vrijeme su pribavili i entitetska državljanstva. Kako kažu, iako ne očekuju previše, nakon svakih izbora nadaju se boljem. Svake godine izlazim. To nam je obaveza, i ja i supruga. Ne očekujem Bog zna šta, tako nam je, kako nam je, ali ja mislim da je krajnje vrijeme da krenemo. Pa glasam redovno, očekujem neki boljitak, Bože moj, ne bi glasao kad ne bi očekivao nešto bolje. I u mjesnoj zajednici Bijela, gdje su glasačka mjesta jutros počela sa radom u predviđeno vrijeme, glasači ne očekuju previše od opštih izbora, ali ipak ima mjesta za optimizam. Sad vidim da sve ide na opaške, pa zato sam počeo da glasam. Do sad nisam, jer mislio sam da će biti sve bolje sad, pošto sve ide na opaške, onda ajde nešto. Da li glasate redovno i što očekujete? Glasam redovno, samo očekujem bolje, da nema toga ništa. U biračkom odboru u mjesnoj zajednici Bijela kažu da, osim što veliki broj građana zbog neizabranog entitetskog državljanstva nije mogao da pristupi glasanju, birački proces teče redovno. Biračko mjesto je otvoreno na vrijeme, rad je počeo bez problema i dalje teče bez problema. Imamo 100 registriranih birača sa opcijom Republika Srpska i 692 sa federacijom. U biračkim odborima nisu se izjašnjavali o izlaznosti građana od jutros, napominjući da je u ovom dijelu distrikta uobičajeno da se na birališta u većem broju izlazi posle prijepodnevnih misa.